Drvoprerađivači će dobiti ugovorene količine sirovine. To im garantuju Šume Srpske, koje će za svaki dodijeljeni trupac odgovarati resornom ministarstvu, a ono vladi. Takvo obećanje isposlovali su na sastanku sa predsjednikom, premijerkom, resornim ministrom i direktorom Šuma Srpske lično. Iako bi se po zbijenim mjestima za pregovaračkim stolom reklo da im je dogorelo do nokata, čini se da su ipak zadovoljni dogovorenim. Nelojalnoj konkurenciji konačno će, vjeruju, stati u kraj. Ovdje ne postoji ni jedan prerađivač koji ispunjava uslove prema zakonima Republike Srpske da je isključen iz snabdjevanja. Osim što imamo sad primjedbu da novi kupci treba da posebno budu posmatrani, da se posebno uvode, znači, u taj sistem i da se isključe oni koji su preprodavci. Da oni koji najviše vraćaju u Republici, koji stvaraju najviše, treba da budu prioritetno snabdjeveni, pa tek onda ostali. Ono što je ove godine se htjelo postići, između ostalog i kriterijima, da se ugovori tačno onolika sječiva masa koja je na raspolaganju, a ne više. U Šumama Srpske postaraće se, kaže direktor Isto Marić, da ni iver ne prođe bez kontrole. Ugovori sa drvoprerađivačima za 2017. još nisu potpisani, pa imaju vremena za sugestije. Šume Srpske na raspolaganju imaju oko 2 miliona metara kubnih šumskih sortimenata, a polovina se odnosi na trupce. Potrebe drvoprerađivača su veće. U četinarima 625.000 kubika, 330.000 kubika bukve i 26.000 kubika hrasta. Objektivno potrebe drvoprerađivača su veće. Zahtjevi su bili, ajde da kažemo, za oko 30% veći. Drvoprerađivači zato moraju da uvoze iz regiona. Nadaju se da će nakon današnjih obećanja sirovine biti dovoljno i na domaćem terenu.